Ove jeseni, posle 16 ili 17 godina, najzad su se stekli uslovi da se krene u izgradnju i završetak stadiona Fudbalskog kluba Mačva. Ono što je sigurno što će se raditi ove jeseni, a to je početak radova na završetku istočne tribine stadiona. Ona je u 2/3 završena. Postoji mali problem oko projektne dokumentacije koja nije u kompletu, u radu, u stvari u radu Internacional. Međutim, ljudi iz gradske uprave su rešili taj problem, uradit će se dodatni projekti i krajem oktobra, početkom novembra će se početi ovi radovi i istočna tribina će biti spremna da primi gledaoce u prolećnoj sezoni 2012. godine. Projekat za doradu zapadne tribine i podtribinskog prostora je gotov i grad Šabac je podneo zahteve za dozvole i za pomoć Vladi Srbije, Ministarstvu sporta, Fudbalskom savezu, tako da nadamo se da će u 2012. godini najzad podtribinski prostor i zapadni tribini, da će fudbaleri koji treniraju u Mačvi i naši gosti najzad imati prave uslove za pripreme i odigravanje utakmice. Što se tiče severne tribine, na kojoj je bila nekada legendarna tribina koju su gledali najvetreniji navijači Mačve 70. i 80. godina, ona je do trajalosti porušena ovih dana i izradit će se projekat za izgradnju severne tribine koja će biti izgrađena također naredne godine ili naredne 2 godine, tako da možemo očekivati da u narednih godinu 2 dana najzad bude stadion Fudbalskog kluba Mačva završen i urađen onako kako je planiran pre više od deceniju i po.